Poštovani gledaoci televizije Vogošća, srdačni selam i pozdrav iz našeg studija. Evo nas na početku našeg i vašeg druženja kroz emisiju Uljepšaj svoj život. Naravno, s nama je profesor Sanin Musa, kao i obično, a mi ćemo nastaviti priču koja se vezuje za temu smirenost duše. Šta tako raditi? Napravili smo već, profesore, uz evo, poštovanje i dobrodošli, neka tri koraka kako smiriti našu dušu. Možemo li se, evo, kratko, čisto radi naših gledalaca osvrnuti koja smo tri koraka napravili, da bi bar napravili još dva? Bismillahirrahmanirrahim. Hvala Allahu Đelešanu za ovaj novi ciklus koji je krenuo. Ovo je treća emisija u ovom trećem ciklusu našeg druženja Uljepšaj svoj život. Velika je potreba i prioritet danas pokušati uljepšati svoj život. U tom smjeru mi smo započeli kazivati nešto o smiraju duše, jer to je jedan veliki cilj, dostići smiraj duše u svome životu ili barem smiriti dušu, jer su veliki izazovi koji su danas pred ljudima, u našem društvu, u samoj našoj državi, u našem narodu i tako dalje. Kazali smo da čovjek ne treba puno žaliti za onim što ga je prošlo, jer ono što ga je prošlo nije ga moglo zadesiti. A ono što ga je zadesilo nikako ga nije moglo mimoići. To je jedan veliki zakon koji se hiljadama godina dešava na zemlji, kojim upravlja uzvišeni stvoritelj i gospodar svega ovoga što vidimo i onoga što ne vidimo, Allah Đelešanu, jedan jedini Bog. Također kazivali smo na velikoj kuranskoj mudrosti: ima nešto što volite, a nije dobro za vas, i ima nešto što ne volite ili mrzite, prezirete, a to je dobro za vas. Znači, ovo ko shvati i ko uspije pojmiti, on će u mnogome olakšati sebi i svojoj duši. Čovjek nekada bježi od nečega. Rekli smo, na primjer, bolest. Niko ne želi bolest. A ona je stalni posjetilac koji dolazi i koji nas posjećuje. Nijako ga mi ne volimo, ne želimo. Niko ne želi biti bolestan. Ali je činjenica da ono što mrzite, to u ovom slučaju bolest, zna biti dobra za vas. Jer čovjek kada izađe iz bolesti, osjeća se, znači, opran, osjeća se olakšan i duhovno i fizički. I Allah Đelešanu zato kaže: Wallahu ya'lemu wa entum la ta'lemun. Allah zna, a vi ne znate ono što je dobro za vas. Treći korak ka nekom olakšanju duši i odnosno smiraju duše i usrećivanju samog sebe jeste također kuranski princip: inne ma'al usri yusra. Zaista poslije teškoće dolazi olakšica. I kazao sam, kogod vrati ili kad bi vratili svoj film, životni film unatrag, vidjeli bi da u stvari zaista se dan dva nakon teškoće smjenjuje olakšica koja traje dan dva, pa ponovo dolazi neko iskušenje i tako dalje. Zato u iskušenju koje će trajati određeni period, pripremi se za olakšicu ili rahatlu koji će neminovno smijeniti tu teškoću, a u tom rahatluku ne uzdigni se puno, jer te očekuje ponovo neko iskušenje, i to je životni princip i životni zakon. Čovjek kada ovo zna, mnogo je sebi olakšao život i mnogo mu je lakše poslije toga. Evo, ja ću našim gledalcima reći da će, naravno, jedna od narednih tema svakako biti i ono što se zove iskušenje. Ali mi ćemo nastaviti koračati dalje kako bi dali neki savjet za smirenost duše, za što je zadužen, naravno, profesor Musa. Pa evo, da napravimo i taj četvrti korak. A čini mi se da se on naslanja na dobra djela. Mada mi nekad više ne znamo da li smo bili u iskušenju, da li smo dobro djelo učinili ili ne, jer nekad ljudi su malo sebični kada je u pitanju nečije dobro djelo i kako ga tumače, ali u svakom slučaju, da li je i to jedan od koraka? Pa sigurno. To je po meni veoma bitan i značajan korak. Evo, stavili smo ga na četvrto mjesto. Čineći dobro drugima ili čineći dobro djelo, čovjek u stvari čini hajr sebi, čini sebi dobro. Jer niko nikada nije nekome učinio dobro da se posle toga osjećao loše. Uglavnom, kada čovjek učini nekome dobro, on se osjeti lijepo. Pa kao da indirektno sebi čini dobro. Jer učiniti nekome dobro usrećuje i onoga kome si učinio dobro i tebe koji si ga učinio. Nekada se zna desiti činjenica, i to je jedna velika Allahova mudrost. Čovjek učini dobro
a zatim njega zadesi nešto loše. I mnogi tad kažu, neću više da činim dobro, jer ja dobro uradim, a meni se desi nešto loše. Međutim, on treba poznavati da je u tome u stvari Allahova mudrost i da Allah na ničije dobro koje neko uradi neće ostati slijep. Allah sve dobro vidi. Wallahu basirun bil ibad. Allah dobro vidi svoje robove i ono što mi radimo. Pa ako čovjek nekad učini dobro, a desi mu se zatim nešto loše, on sebi treba kazati sigurno je mudrost toga u stvari Allah mi je možda preko ovoga sada dao hajr. Jer mi je nešto loše bilo propisano u sudbini, u budućnosti. Učinio sam dobro. Jer Allah mi je sigurno to što mi je bilo loše propisano kompenzovao sa ovim što mi se desilo. Znači dao mi je da me nešto pogodi jer mi je ono što je puno veće bilo loše od toga preko ovog dobrog dijela pobriso i dao mi je da mi se desi nešto manje. Naprimjer, čovjek učini dobro i posle toga ostane bez nekog dijela sredstava, bez para, izgubi novčanik. Možda je to njemu u tom trenutku jako teško, pogotovo što je učinio dobro. Ali možda mu je bilo planirano s tog novčanika da slomi ruku ili nogu, da mu se dijete razboli, da puno veća sredstva možda izdvoji za to, i Allah mu je time u stvari samo kompenzovao i dao mu jedan vid nagrade. Stoga je u Kur'anu jedna od osnovnih rečenica sintagmi koja se spominje alladhina amanu wa amilu salihati, oni koji vjeruju i čine dobra djela. Jer nije dovoljno samo vjerovati bez dobrih djela. Vjerovati bez dobrih djela je šuplje, nego znači oni koji vjeruju alladhina amanu wa amilu salihati i čine dobra djela. To se traži. Činjenje samo dobrih djela bez vjerovanja je posao licemjera, munafika, dvoličnjaka. Vjerovati samo bez dobrih djela, što kažem još jednom, kao šuplje bure ili kao šuplje deblo, stablo. Zato se traži da se ovo dvoje ukomponuje. Ja kažem izlaz našem narodu, izlaz ove teške situacije u kojoj se nalazimo u svakom pogledu, koja ide sve dublje, jeste vjera u Allaha Đelešanu. Još jednom ponavljam, slijedženje Muhammeda alejhi selam, barem pokušati da ga slijedimo, znači čineći dobra djela. Jer Muhammed a.s. nije ostavio ni ono dobro djelo, a da ga nije učinio i pokazao, uputio na njega. Isto tako nijedno loše, a da ga nije prezreo, klonio se i ukazao nam na njega. To je put kojim ćemo sigurno izaći iz ove krize. Jer bili smo u svim nekim pričama koje su bile prije nas, i komunizam, i za vrijeme Drugog svjetskog rata, Austrija prije toga i tako dalje. I uvijek smo bili lojalni. Međutim, nekako smo islam zaboravili, zabacili ga za leđa i vjerujem da je to naš izlaz, naše rješenje i naš put kojim trebamo ići. Kažem još jednom, dobra djela su na tom putu jako bitna, jako značajna. Ima jedna jako lijepa priča o čovjeku koji je imao tri brata koji je krenuo na put. Znači, jedan mu je put mu izašao, izbio mu, što mi kažemo, put, morao je krenuti na put i pozvao je prvog brata s kojim se najviše družio. Najviše nade polagao u njega i kazao mu, ja trebam na put, hoćemo li zajedno? Međutim, ovaj ga je brat u tom trenutku iznevjerio i rekao, ja ti ne mogu zaista tu pomoć. I onda on vidio koliko je u stvari bio zabludi, što je toliko vremena posvećivao tom bratu. Došao je drugom s kojim je također bio dobar. S njim je provodio dosta vremena, dosta nade polagao u njega i rekao mu je, ja moram na put, hoćeš li sa mnom da mi praviš društvo? A ovaj mu je brat kazao, ja ti samo mogu malo pomoći, malo te ispratiti, ali ja ne mogu s tobom na put. On iznenađen odlazi trećem bratu, na kojeg nije obraćao pažnju, i kaže, očekujući od njega negativan odgovor, trebam na put, hoćeš li sa mnom? A ovaj mu brat na njegovo još veće iznenađenje kaže, hoću, bit ću s tobom, družit ću se s tobom, idemo na put. Onaj prvi brat, to je čovjekovi metak, novac, pare koje su zagospodarile ljudskim životima i ljudskim dušama. Kogod mi to ne htjeli priznati, može čovjek danas biti veliki pobožnjak, dobar insan, dobročinitelj, ali ako nema para, on je na margini. Svi ga nekako šutaju u stranu. I naprotiv, onaj koji pokvarenjak najveći, ako ima danas para, ljudi tavafe obilaze oko njega. Međutim, taj brat prvi koji se zove novac, zna prvi izdati i ostaviti čovjeka na cjedilu. Drugi brat, to su porodica i prijatelji. I njima čovjek dosta vremena poklanja,
ali ga i oni nekada, kada to najmanje očekuju, opet ako vratimo životni film unazad, vidjet ćemo, znaju izdati i ostaviti. Treći brat koji ga nikada neće ostaviti ili izdati su stvari njegova dobra djela. I ovog su mu se puta odazvala. I ta dobra djela će ga pratiti i na Dunjaluku, pratit će ga i na Ahiretu. Ona će mu biti društvo u mračnome kaboru. Jer mi znamo, na dženazu kada se pođe, kaže Muhammed alejhiselam, čovjeka na dženazu prati njegova porodica, prati ga njegov imetak i prati ga njegova dobra djela. Porodica se odmah vraća i imetak se vraća, ostaju sa njim njegova dobra djela. Mi znamo kad spuste čovjeka u kabur, neko od najbližih uđe sa njim koji je bio na dženazi, ali čim se završi ta procedura, on ma pruža ruku dozdo iz kabura kao da kaže vadite me odavde da izađem, pomozite mi, ja ne želim ovdje ostati. I naravno oni ga izvade. Niko nije rekao ja ću prenoćiti sa svojim babom i svojim sinom i svojim bratom ili svojom, znači, rodbinom koja je preselila jednu noć u kaburu. Ne, nego odmah, znači, se vraćamo. Ostaje imetak, odmah krenje, započinje grabljenje tog imetka, ko će se uzeti više. Ono što ostaje sa čovjekom su njegova dobra djela. I ona će mu zaista biti drug i u mračnome kaboru. Iz toga su ta dobra djela jako značajna. Najmanja sitnica od tih dobrih djela, spomenuti, na primjer, Allaha Đelešanu, preporučiti nekome gospodara uzvišenog, udijeliti nešto sadake nekome, pomoći možda nekome da natovari neku robu na svoje prevozno sredstvo. Čak kaže Muhammed alejhi selam, kelimetu tajibe, lijepa riječ, to je sadaka, također dobro djelo. Kulu hutveti jehtuha ila salati sadaka, svaki korak koji učinite da obavite namaz, to vam je sadaka, to je dobro djelo, i tako dalje, i tako dalje. Svaki vid dobročinstva, pomilovati dijete po glavi, siroče. Kaže Muhammed alejhiselam, ako osjetite nekada tvrdoću srca, da znači gubite emocije, empatiju i tako dalje, pomiluj siroče po glavi, udijeli mu nešto. Znači, to je lijek za to. I tako dalje, i tako dalje. Svako dobro je danas dobrodošlo. Svaki hajr koji čovjek učini je od značaja i njemu će se ljudi obradovati, a gospodar će se obradovati još više. Mi smo, profesore, nekako ljudi koji smo onako po prirodi haterljive. Pa i kad se učini neko dobro djelo tipa, ne samo ono o čemu govorimo, i pomoći, udijeliti, dalje, ali čini mi se da riječ posebno umije insana povrijediti, čak i u dobroj namjeri. Neko će nekome reći nešto što je istinski za njegovo dobro. Sad govorimo o onim iskrenim stvarima, s iskrenim nijetom. Ali čini mi se da to ne biva baš tako prihvaćeno kod ljudi. Kakva je to vrsta savjeta za smirenost duše? Teški ljudi koji imaju jaku sujetu su svima teški. Teškog čovjeka s jednom opaskom, totalno bezazlenom riječu, bezazlenom, možemo pogoditi. Ja savjetujem i onima koji su teški da budu lahki. Jer Allah Đelešanu ne voli teške ljude. Ne voli ih ni ljudi. Izbjegavaju ih. A hajr je onome ko je lahak, s kojim se možeš i našaliti, koji ti neće zamjeriti zbog neke riječi, neće pogrešno ili namjerno, zlo namjerno i pogrešno protumačiti. I tako dalje. Sujete su jako teška stvar. Ako se čovjeku povrijedi sujeta, onda, znači, i oni kojima si činio dobro i prijatelji tu završavaju svoje dobročinstvo i svoje prijateljstvo i tako dalje. Naravno, čovjek svaki ima svoju deređu, svoj nivo, svoju stepenicu, svoj stepen. Treba se nastojati popet na veći stepen i izbjegavati da čovjek bude težak, izbjegavati sujete, ali isto tako, s druge strane, treba pasti na svoje riječi. Jer čovjek nekada kaže nešto na što ne obrati pažnju, to ga može u džehennem otjerati. Ali isto tako kaže neka nešto dobro što zaboravi odmah, to može džennet donijeti. Čovjek isto tako kaže neku stvar koja mu nije jako bitna ili jako značajna, može povrijediti ljude do bola. Tako da treba obrati pažnju insani na ono što govori, i to vremenom dolazi ako nije urođeno kod čovjeka. A Allah nam u Kur'anu spominje da šeitan neke riječi pretvori u nešto sasvim drugo. Čovjek izgovori nešto i želi nešto s tim što je kazao. Međutim, u ušima slušaoca se sasvim nešto drugo desi. On sasvim drugo čuje i predstavi mu se na skroz drugačiji način. Šeitan pomaže u tome. Tako da kaže Allah Đelešanu, govorite lijepe riječi. Kelimetu tajibe. Ta lijepa riječ je sadaka. Svaka lijepa riječ koja se uputi
je sadaka. Čovjek znači nema para, ne može da udjeljuje. Volio bi, ali ne može, bit će nagrađen po nijetu. Ali izgovara i govori lijepe riječi ljudima. Nije teško kazati hvala ti, Allah ti dao svako dobro, želim ti svaki hajr. Želim ti svaki hajr koji je Muhammed a.s. želio. Ili želim ti da te Allah sačuva od svakog zlata koji je Muhammed a.s. tražio zaštitu. Znači svaka lijepa riječ ljudi će je prepoznati kad ona dolazi iskreno sa srca. I ono što je na srcu lijepo, bit će i na jeziku kad se izgovara tako. Evo, upravo smo tim zakoračili u još jedan važan korak što se tiče savjeta za smirenost duše. Čini mi se ono što radimo, ne radimo radi nas samih, nego radi uzvišenog Allaha. Evo, kako bi sad mogli zaokružiti nekako ovaj peti korak? Ja ću kazati da treba u svemu što radimo tražiti Allahovo zadovoljstvo ili Allahovo dželešanuhu lice. Nekada čovjek treba uputiti dovu svom gospodaru. Pored knjige koje smo promovirali u našim emisijama, mi smo promovirali dove kako se obraćati na najljepši način svom gospodaru. Čovjek nekada treba kazati gospodaru, ja te molim za iskrenost u mom nijetu. Šta to znači? Znači da svaku riječ, svako djelo, svaki postupak koji činim, činim prevashodno radi tebe, tvoga zadovoljstva, tvoga lica, da ti budeš zadovoljan sa mnom. I onda će vremenom Allah dželešanu pomoći čovjeka da zaista tako i djeluje. I onda će ga Allah zavoljeti. A kada ga Allah zavoli, zavoljet će ga i ljudi. Zašto ovo govorim? Zato što mi svi, manje ili više, htjeli ili ne htjeli, težimo tome da budemo voljeni kod ljudi, da budemo dragi ljudima, da budemo popularni. Pazite, Facebook, zašto je toliko popularan? Jer je prepoznao ljudsku želju za popularnošću. Znači, ljudsku želju za popularnošću, da budemo poznati. Ljudi objavljuju slike, objavljuju mudrosti. Nekada mi toliko te slike na Facebooku budu mi smiješne. Pitam se zašto ljudi objavljuju ove slike. Znači, evo ja sam taj, evo moja slika. Zašto si ti to objavio? Šta je tvoj nijet? Ljudi ne razmišljaju o svom nijetu. Šta ti je nijet što objavljuješ nešto? Ako ti je svaki drugi nijet, osim Allahova zadovoljstva, pokretač u tome, neće to naići na ni pažnju kod ljudi, ni Allaha dželešanu. Ali ako nas Allah zavoli, onda će nas sigurno ljudi zavoliti. Jer Allah dželešanu, kada mu se svidi neki njegov rob, neki čovjek ili žena, kada znači učini neko djelo, promijeni svoju dušu, odbaci od sebe neku ružnu osobinu, na primjer zavist ili oholost ili mržnju, pokuša da to slomije kod sebe, on se sigurno mnogo približio Allahu dželešanu. Je Allah ga možda zavolio? Pa kad ga zavoli, on obavijesti meleka Džibrila da je zavolio tog roba, pa melek Džibril obavijesti meleke. I meleke zavole tog čovjeka, a zatim se ta ljubav spusti među ljude. I odjednom, znači, ljudska srca počinju da vole tog čovjeka, da osjećaju simpatije prema njemu zato što ga Allah dželešanu zavolio. Naprotiv, ako se čovjek toliko svojim grijesima, svojim zlom udalji od Allaha dželešanu, da ga gospodar uzvišeni zamrzi, zamrzit će ga i meleki, a zatim će se ta mržnja prema njemu spustiti i na ljude. I ljudi će osjetiti antipatije prema nekome. On može činiti sve kasnije da ljude zadovolja, ako ga Allah ne voli, to mu je znači džaba, to mu je iluzorno i suvišno. I ta dobra djela koja smo spominjali, mi uglavnom kad govorimo o tim dobrim djelima, mislimo na čovjeka. Kako znači da učinimo nešto, da popravimo stanje među ljudima. I uglavnom, ako što sam pokušao nabrajao sam neke naše međusobne odnose. A ti naši međusobni odnosi su jako teški, jako su pokvareni. Mislim, pokvarili su se. Rodbinski odnos su se pokvarili. Rodbina gotovo se sastaje samo na dženazama. Nekada ljudi učine sami od sebe svojim postupcima da se rodbina koja je željela dobro okreni od njih. Čovjek 100 puta posjeti nekoga, 100 puta uradi hajr, nikomu ne uzvraća. On treba zaista biti snažan da 120 puta ponovo to uradi. Međutim, ljudi kažu ne mogu više. Jer uvijek treba biti u familiji neka ovca koja će, da kažem, ovca, ali to je dobra ovca, koja će obilaziti familiju. Jedan se nađe koji obilazi, on kaže poslije godinu, 2, 3, 5, 100 puta, ne mogu više. I ja sam se umorio. Volio bi da neko od te familije meni nešto uradi dobro. Čovjek govori o tim ljudskim odnosima. I čovjek kaže često, ja nikome zlo ne mislim.
Međutim, šta je sa našim dijelima prema Allahu Dželešanu? Ovo je također vrlo bitno pitanje. Šta je sa našim dijelima prema Allahu kako bi nas Allah zavolio? Kada bi se mi malo sređivali za Allaha Dželešanu, ko što se sredimo da se svidimo ljudima, nekim dijelom, garderobom, odjećom, frizurom ili ne znam ti čime, kad bi malo nešto učinili da se svidimo Allahu, ali Allahu se ne možemo sviditi svojim izgledom. Allah, naš izgled, naša garderoba, ne ga ne zanima. Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suverikum." Allah zaista ne gleda u vaša tijela, niti u vaše likove. "Walakin yanzuru ila kulubikum," nego gleda u vaša srca. "Wa a'malikum," je vaša djela. Aludirajući time da je srce baza odakle kasnije nastaju djela. I kada bi mi to svoje srce malo promijenili, ne mislim u kardiovaskularnom smislu, naravno, kada bi ga promijenili malo, znači, u tom duhovnom, moralnom smislu, Allahu se time htjeli dopasti, da nešto promijenim kod sebe radi Allah, vidjeli bi onda koliko bi nas Allah sebi približio. Jer kad čovjek učini korak da se Allahu dopadne, Allah potrči prema njemu. Po jednom hadisi kuciju, znači Allah žurno njemu krenosno učini ga još sebi bližim nego što je on učinio taj trud i tako dalje. Znači šta je s tim našim dijelima prema Allahu? Ja kažem, čini nikom zlo. Znači to je prema ljudima u redu, ali time što propuštaš namaz koji ti je došao, time što propuštaš dane posta, koji, a nemaš razloga za to, zdrav si, mlad si, nisi bolestan, ništa te ne sprečava, činiš zlo svom gospodaru. Činiš zlo Allahu Dželešanu. A to je puno gore nego ono prema ljudima, a i to prema ljudima treba izbjegavati. Jer to prema ljudima, ne možeš reći, gospodar, oprosti mi što sam onoga gibeti, onoga sam tračio, onoga sam udario, njemu sam učinio, oprosti mi Allah. S tim Allah Dželešanu da kažem nema ništa, iako je nožni gospodar, nego prepušta da ljudi to između sebe riješe. Ako ne riješe na ovom svijetu, rješavaće na ahiretu. Na sudnjem danu to će biti puno gore. Zato to treba popraviti. Ali ono što između nas i Allaha, prije svega namaz, post, katastrofalna je činjenica da 90% našeg naroda ne klanja namaz. Mi smo muslimani. Kažu mi smo muslimani. Čime to dokazuješ? Reče čovjek, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, posle toga dolazi namaz. Klanjaš li? Pa ne klanjam. 90%. Pa zamislite onda šta to mi želimo od Allaha Dželešanu? Da nam pomogne, da nam dadne hajr, da budemo, znači, super, da budemo Njemačka ili Austrija ili Švajcarska. Čime to zaslužujemo? Ako ja smo muslimani, mi moramo taj namaz da obavimo. Za nemuslimane ima drugi standard kada govorimo kroz prizmu Kur'ana i Sunneta. Ali za muslimane ima nešto sasvim drugo, to je prije svega namaz. Ne možemo se zavaravati. Priča o nečemu velikom, a taj temelj je pun rupa i post. 75% ljudi ne posti. O čemu onda dalje da govorimo? Kad sam iznio ove činjenice, podatke, neko je kazao ti si optimista. Znači mislim da još više ima da ne klanje, ima još više da ne posti. I onda su to stvari da se mi moramo zamisliti. I svi kažemo, loše nam je stanje, teško nam je. A šta smo mi učinili da nam gospodar naš koji svime upravlja, gospodari i sve nadgleda, popravi naše stanje? Barem jedan korak da iskoračimo prema njemu. Da mu padnemo na seđdu ili kad dođe mazan da kažem hoću da postim i tako dalje. Znam ljudi koji su rekli hoću da postim, nije mogao izdržati, on je zamalo umro, znači razbolio se. Naravno, Allah to ne traži. Ali njegova iskrenost kad rekao hoću da ispostim taj dan i poslije ga Allah uputio i postoje Allahov Dželešanu iskreni vjerni krob i tako dalje. Znači samo nešto da promijenimo kod sebe, da se uljepšamo Allaha radi, Allah će nam onda dati veliku milost svoju. Evo mi bi time zaokružili ovih 5 koraka jer smo se bavili i prošlom emisiji upravo savjetima za smirenost duše. Ostanite s nama, vidimo se poslije džingla. Dakle, evo nas u drugom dijelu emisije serijala Uljepšaj svoj život. Ovoga puta također smo se bavili savjetima za smirenost duši. Čini mi se da ipak ima onih stvari koje posebno zanimaju naše gledalce, a to su, profesore, nekad, evo, pored naše duše, kako se put, kako se svidjete Allahu Dželešanu, jako se raduju i nekoj pisanoj, lijepoj riječi koja može čak i smiriti dušu, uljepšati dan, pored možda onog čega smo mi skloni kao narod i traču i svega skloniš se lijepo, pročitaš nešto lijepo i uljepšaš sebi dan. Dobro, traču,
Traču, gibe, tu su skloni svi, i mlado, i staro, i pametno, i manje pametno. Svi to vole, to je jako, jako ukusno, šeitanu je to najdraže, a to je kod Allaha jedna od najgorih stvari, jedna od najvećih grijeha. Ali eto, svi manje ili više, kad tad ponekad upadnemo u to. No o tom potom, to je jedna druga tema. Ja ću još jednom spomenuti da je oficijalni partner naše ovog ciklusa u emisiju Ljepša je svoj život, izdavačka kuća Bookline. I mi smo do sada ove dvije emisije koje su bile spominjali hemiju namaza, znači kroz tri knjige, tri izdanja koja sam promovirao. Velika mi je čast i zadovoljstvo sad spomenuti knjigu, jer je knjiga zaštitni znak ovih naših emisija. Knjiga koja se zove Tevekul ili oslanjanje na uzvišenog Allaha. Doktora šeha velikog alima Jusufa el-Karadavija, jednog od najvećih autoriteta, ako ne najvećeg autoriteta danas u islamskom svijetu što se tiče duhovnosti, što se tiče islama. Tevekul ili oslanjanje na uzvišenog Allaha smo mi spominjali i prije. Govorio sam o el-Vekilu, da je to jedno od Allahovi Đelešanu imena i njegovo svojstvo, zaštitnik ili zastupnik, prije zastupnik, da je el-Vekil onaj koji nas zastupa, koji nas neće iznevjeriti, koji nas neće ostaviti. I zaista u vremenu pesimizma koje vlada, gdje su ljudi klonuli duhom, Allah Đelešanu svoga roba nikada neće ostaviti. Mi to moramo znati i to nas naravno upućuje ka optimizmu, jer je pesimizam mrzak ljudima, a optimizam drag je Allahu i ljudima. Ova knjiga je nešto što je veoma slatko i značajno. Ja je stoga iskreno preporučujem. Samo ću pročitati dio iz recenzije gdje se kaže: knjiga Tevekul jednog od najvećih autoriteta u islamskom svijetu, Jusufa el-Kardavija, nešto je najljepše što smo imali priliku pročitati o ovoj temi. A ibadet tevekula ili oslanjanja na uzvišenog Allaha nije vanjski ibadet, on se ne može vidjeti. Mi možemo o njemu pričati, ali ne znači da ga nosimo u srcu. To je unutrašnji, srčani ibadet. Istinsko oslanjanje na Allaha. Međutim, to ne znači ja imam ispit, ja se oslanjam na Allaha i odem na ispit. Nisam ništa pročitao, nisam ništa učio, možda nešto malo, Allah će im pomoći. To nije tevekul. Niti je tevekul naučiti knjigu na pamet i onda kazati: pa meni Allah i ne treba, što ću se oslaniti, ja sam naučio knjigu na pamet. Tevekul je u stvari učiniti sve što je do nas, dati svoj maksimum, svoj trud, a zatim kazati: gospodaru, sad se oslanjam na tebe, ti mi sad trebaš. Jer može se desiti da čovjek nepripremljen odje na ispit, uzmam taj primjer, i kaže: gospodaru, pomozi mi, oslanjam se na tebe. I da mu Allah zaista i dadne nekada uspije. Ali to se može desiti samo jednom, upamte, dva puta ne, jer to nije princip, to nije zakon. Ali da mu ukazao na sebe, na svoju veličinu i moć, Allah mu može dati. Ali to nije princip, nikad mu više neće dati. A međutim, onaj drugi koji kaže: ja sam čitavu knjigu naučio na pamet, ne treba mi gospodar, ne treba mi oslanjanje na Allaha, ja se oslanjam svoju pamet. Može se desiti da mu Allah zablokira u tom trenutku pamet, ničega ne može da se sjeti. Znači, pokazivajući ili ukazivajući tako i njemu: ja sam ti potreban, moj robe. Ne možeš bez mene. Znači, učini što je do tebe, maksimalno se pripremi, a zatim se osloni na Allaha, Đelešanu, našim poslovima, i to je put. I to je tevekul. I Allah Đelešanu spominje u 9 ajeta u Kur'anu ova ibadet tevekula: وَمَنْ يَتَوَكَلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَزْبُهُ. Ko se osloni na Allaha, on će mu biti dovoljan. Jedan od tih ajeta. Ili: وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَلِ الْمُتَوَكِلُونَ. Oni koji se oslanjaju, neka se na Allaha oslane. وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَلِ الْمُؤْمِنُونَ. Na Allaha nek se vjernici oslanjaju. Pazite, Allah je ovdje apostrofirao vjernike da se oslanjuju na Allah, što znači nevjernici, oni se neće oslanjati na Allah. A vjernik, jedna od njegovih osobina je da se oslanja na Allaha, na svog gospodara, jer mi ljudi smo slabi. Allah nam ostaje, tražimo izlaz samo kod njega. Znači, izdavačka kuća Bookline, oficijalni partner ovih naših emisija, i knjiga Tevekul, oslanjanje na uzvišenog Allaha, koju ćemo, ako Bog da, malo i nešto o ovom ibadetu velikom kazati u narodnoj emisiji, ako Bog. Profesore, meni je ovih pola sata jako brzo prošlo. Pa i meni je, ne znam da sam išta rekao Vidit ćemo, sudeći prema reakcijama koje lagano dobijamo, meni je
Evo, nekako, žao što nam ove minute brzo prolaze, ali to nije razlog da vas mi ne pozovemo da uskoro budete sa nama. Ponovo, znate već termin, s vama smo i narednog puta za 15 dana. Stoga, Ivić, ćete nama, nadam se, pokloniti svoje povjerenje. Mi vam želimo svako dobro.